Dakle, vrlo često ćete čuti ocjenu u javnosti da se danas živi maltene nikad gore u crnogorskoj istoriji. Svi podaci o kojima govorite upućuju na suprotno. Znači, mi smo u zadnjih, uobično kao prekretnicu uzimamo početak novog milenijuma. Znači, u zadnjih 15 godina od 2000. godine više nego duplirali naš društveni proizvod per capita. Danas je on nešto iznad 5.500 eura i najveći u regionu. Mi smo u tom istom periodu zaposlenost povećali sa 113.000 zaposlenih 2001. na 173.000 2014. Mi smo nezaposlenost u tom istom periodu smanjili sa 80.000 na 43.000. Mi smo u tom istom periodu prosječnu platu sa 180 maraka, odnosno 90 i nešto eura, povećali na 472 eura u martu 2015. godine. Mi smo prosječnu penziju više nego utrostručili. Dakle, mi smo u tom istom periodu povećali za 30% broj stambenih jedinica. Mi smo smanjili broj podstanara i procentualno u crnogorskom stanovništvu sa 8,2 na 7,4%. Mi smo mjereno u UNDP-ovim pokazateljem stepena razvijenosti u odnosu na kvalitet života ljudi danas na 51. mjestu od 190 i nešto zemalja. I dakle, i po tom pokazatelju smo ne samo ispred svih zemalja Zapadnog Balkana, nego smo ispred Rumunije i Bugarske. To su statistički pokazatelji s kojima, znate, ne možemo polemisati.